Esselamu alaikum, dragi prijatelji, kako ste mi, šta ima? Evo lijep dan ovdje gdje sam ja u Melbourneu, stvari malo u jednom malom gradiću smo se otišli provozat, pa razmišljam šta bi bilo interesantno za Ramazan, nešto da pripremimo, neku poruku. Razmišljam koja je to poruka koja bi bila ovako interesantna, vezano pogotovo kad čovjek daje, recimo, ili novac ili tako nešto. Šta je to neka poruka koju treba da se sjetimo da je u Ramazanu važna? Specifično za stvari vezanu za novac. Znamo da se sedaka, zekijat i tako dalje nagrađuje više i da je bolje u Ramazanu to sve, ali šta je specifično za Ramazan što čini takav vid dobrih dijela još interesantniji, kad se poveže recimo sa takvalukom, sa bogobojaznošću, sa razumijevanjem da Allah Razak, onaj koji daje, skrbu daje, i da upravo taj jedan strah u srcu spriječava čovjeka da dadne. A kad bi imao to razumijevanje i razvio osjećaj i kroz davanje i kroz vjerovanje, ne bi imao taj jedan strah da daje. Jer kad nešto razmišljam, imati novac u ruci, a ne u srcu, ne bojati se kako da ga potroši čovjek, je jedan vrlo visok stepen bogobojaznosti, razumijevanja te bogobojaznosti i određenih imena i atributa Allah dželešanu. Tako da pokušavam da malo nekako razmislim da li je možda u stvari suština davanja, suština života je u davanju i kontrolisanju svog srca i strahova i vezivanje se za materijalno ili imanje ili nemanje, upravo u vezivanju se za Allaha subhanahu wa ta'ala i vjerovanje da je on taj koji opskrbljuje, i kroz to u stvari dolazi lijek za srce. Kad razmišljam, upravo to ono bilo što je Adem a.s. i tako bio u toj jednoj situaciji da je imao skoro sve u dženetu osim nečega, i onda ga je to dovelo u situaciju da mu se desi to iskušenje, da hoće da ima i to nešto što mislio da će biti nezavisan. I to je jedna ta karakteristika koja se nalazi u nama samima danas. Živimo na dunjaluku gdje ništa nemamo osim malo, a on je živio, Adam a.s. tamo gdje je imao sve osim malo, pa je opet desilo se to što se desilo. Šta je to, koja je to lekcija, šta vi mislite upravo Ramazana, upravo darivanja, da se na neki način upravo to srce, to razumijevanje na neki način povrati na stanje na kojem treba da bude. I to je u stvari jedna sura, možemo reći, života, i da čovjek na kraju kad dođe nazad u taj džennet da je očistio to neko srce, da se očistio. Ali šta još je tu nešto što vi vidite da u ovom svom jednom ciklusu življenja i čišćenja i razvijanja te svjesnosti o Allahu dželešanu, šta mislite da su neke lekcije interesantne da bi trebali se sjećati tokom Ramazana? Stavite mi komentar pa se čujemo. Selam alejkum.